Emisija televizije Kragujevac Stanje stvari ulazi u novu sezonu u kojoj gledalci mogu da očekuju informacije o aktualnim društvenim dešavanjima i temama iz oblasti politike u Kragujevcu, ali i na nivou čitave Republike. Tokom prethodnih sezona u jednoj od najgledanijih emisija televizije Kragujevac Stanje stvari gostovali su mnogi bitni politički akteri iz vlasti i opozicije, ali i ekonomski i privredni eksperti, kao i kulturni i sportski poslanici. Takav trend biće nastavljen i u novoj sezoni, koja će doneti i neke novine. Trudit ćemo se da i u novoj sezoni nastavimo da se bavimo najaktualnijim temama iz Kragujevca, iz Šumadije i iz cijele Srbije, da uvijek imamo zanimljive i aktualne goste i naravno nastavit ćemo sa starom praksom, dakle ono što Stanje stvari izdvaja od sličnih emisija na drugim televizijama, a to je da u našoj emisiji na neki način i gledaoci učestvuju, jer su kada se emisija emituje uživo u prilici da i oni postavljaju pitanja našim gostima. I evo, za novu sezonu pripremili smo i neke male kozmetičke izmene, malo smo osvežili scenografiju i namještaj u studiju, tako da se nadam da će i to doprineti da ova emisija i dalje bude gledana. Nova sezona emitovanja emisije Stanje stvari počinje sutra, a ovogodišnji ciklus tog društveno-političkog programa otvorit će gostovanje gradonačelnika Kragujevca Veroljuba Stevanovića. On će govoriti o radu lokalne samouprave u mesecima koji su usledili nakon izbora, rebalansu gradskog budžeta, ali i dešavanjima na republičkoj političkoj sceni. Emisija Stanje stvari televizije Kragujevac će, kao i do sada, biti emitovana četvrtkom od 20 časova.